Zvanični podaci govore da je u našoj zemlji 2,83% stanovništva starijeg od 10 godina nepismeno. Procenat nepismenosti je nešto veći u Republici Srpskoj, 3,17%, u odnosu na Federaciju gdje je procenat nepismenosti 2,63%. U odnosu na polnu strukturu, 6 puta je veći broj nepismenih žena u odnosu na muškarce. Iako se broj nepismenih građana u našoj zemlji u proteklih 40 godina značajno smanjio, procenat nepismenosti je još uvijek vrlo visok u odnosu na evropski, ali i prosjek zemalja regije. U nevladinom sektoru ocjenjuju da je rješavanje ovog problema na margini svih obrazovnih politika BiH vlasti. I pored toga što zakon jasno obavezuje obrazovne institucije da u svojim budžetima predvide sredstva za sufinansiranje, odnosno finansiranje programa opismenjavanja odrasli, znači takva sredstva u praksi ne postoje. Mada ne postoji precizna statistika, procjenjuje se da od ukupnog broja od 90.000 nepismenih BiH građana, značajan dio se odnosi na građane iz romske populacije. U romskom nevladinom sektoru kažu da su posljednjih 10 godina urađeni značajni pomaci u ovom smislu, ilustrujući to primjerom da je obuhvat djece koja pohađaju osnovno obrazovanje podignut sa 50 na 90%. Da bi se stanje popravilo, nužno je ekonomski osnažiti porodice u romskoj zajednici. Mi moramo raditi sinergiju između drugih programa kao i obrazovanjem da bi jednostavno zatvorili kompletan krug jedne porodice, da su oni ekonomski neovisni, da obrazuju svoju djecu, da budu zdravstveno osigurani i da imaju riješeno stambeni problem. I samim tim ćemo kompletnu porodicu integrisati. U takozvanoj informatičkoj eri koju živimo, vrlo je važna informatička pismenost za ukupni ljudski potencijal države. Zadnji popis stanovništva je, nažalost, otkrio kako skoro 1.230.000 BiH građana ili skoro 40% ne zna na kompjuteru obraditi tekst niti koristiti e-mail i internet.